Ni štrajk glađu Dragana Milovanovića, niti višednevni protest 20 Ugljevičana pred upravom rudnika i termoelektrane nije rezultiralo da savjest proradi kod rukovodstva ove firme. Čak je i policija zabranila dalje proteste. Nezadovoljni građani Ugljevika, mahom iz porodica poginulih boraca socijalno ugroženi, najavili su da će sutra njih oko 50 nastaviti protest i to štrajk glađu pred zgradom vlade Srpske. Tražit će da ih primi i predsjednik Srpske Milorad Dodik. Nakon zabrane policije da protestuju pred upravom rudnika i termoelektrane, današnji pokušaj da se ponovo okupe i to u prostorijama jedno od mjesnih zajednica nije urodio plodom. Iako ih je pritisla muka, nezadovoljni građani se boje za svoju bezbjednost. Negdje oko 15 je bilo skupljeno, pošto je javljeno, međutim da će policija doći, građani se razišli. Ipak odlučili su da idu pred vladu Republike Srpske, njih 50-ak, mahom iz porodica poginuli boraca, ratnih vojnih invalida. Tražit će reviziju i aprilskog konkursa po kojem je zaposleno 35 radnika, a nakon toga, mimo konkursa, troduplo više i to, kako tvrde, po partijskoj liniji. Oko 96 ljudi je primljeno, bez oglasa. Znači, nikakvog oglasa nije bilo, telefoni, javi Anti, javi Panti. Međutim, dođi, raspored na posao javni. Na koji način su oni zapošljavani? Na način stranački ili novac. Znači, oda dva pojma, međutim, nešto ima. Godinama konkurišu u ovo preduzeće, ali dobijaju samo prazna obećanja. Rudnik im je oduzeo zemlju, a za uzvrat dobili su vječito mjesto na birovu za zapošljavanje. Samo mi preostaje da idem da štrajkujem glađu pred zgradom vlade. Drugog izbora nemam. Više se nemam kome obraćati na opštinu Ugljevik. Nemate od čega da živi? Ne. Petar nas živio 90 maraka. Očekujemo samo da mi primi dijete i ne mora da primi ništa, nek rodi motiku, nek kopa, to očekujem. Ne mora da ga primiti, on je išao 12 godina u školu. Ali ne mora da ga primi školovano, ne ga primi, šta ga primi. 4 godine ratovati, 6 mjeseci da nema posla on. Jel to može? Jasna poruka biće upućena i predsjedniku Republike, Miloradu Dodiku. Da se to sirotnja zapošljava čovječa. Pa ne moramo ustaći ta sirotnja čovječa, od čega da živimo. Niko iz rudnika i termoelektrane do sada nije se obratio ovim ljudima. Savjest još ne kuca na vrata podobnih, ali socijalni nemiri su i tekakva realnost u ovdašnjoj SNSD-ovoj politici.